današnjoj epizodi Svetionika razgovaramo sa istraživačkim novinarem nedeljnog lista Radar Vukom Cvijićem. Razgovarat ćemo o temi uzbunjivača, o slučajevima koji su oni razotkrili, kao i o represiji koju doživljavaju zbog njihove hrabrosti. A osvrnut ćemo se takođe i na rad istraživačkih novinara sa uzbunjivačima. Vuk Cvijić je novinar nedeljnika Radar. Svoju profesionalnu novinarsku karijeru započeo je u dnevnom listu Danas 1997. Zatim je radio u Blicu kao izveštač i komentator, a potom u NIN-u. Već 25 godina Vuk se bavi istraživanjem tema iz oblasti organizovanog kriminala i korupcije i izveštavanjem o radu sudova i obaveštajnih službi u Srbiji. Dobitnik je brojnih nagrada, od kojih se izdvajaju nagrada za etiku i hrabrost Dušan Bogavac, koju dodeljuje Nezavisno udruženje novinara Srbije, zatim nagrada Laza Kostić za najbolju vest, koju dodeljuje Udruženje novinara Srbije, nagrada Evropske unije za istraživačko novinarstvo na Zapadnom Balkanu i mnoge druge. Jedna od njegovih najuticajnijih priča je ona o korupciji u fabrici namenske industrije i hapšenju uzbunjivača Aleksandra Obradovića iz Krušika, ali se izdvajaju i afera Jovanjica i slučaj policajke Katarine Petrović. Zdravo Vuče, evo mi pričamo ovako već 50 godina, manje i više ozbiljno. I evo je prvi put da ovako neke razgovore koje imamo privatno možemo da podelimo sa publikom, sa svima. Pa hvala ti što si došao u Svetionik. Pa ne mogu te Pa evo, krenuo bih možda o slučaju koji si nedavno otkrio, o uzbunjivačici Ani Lazarov, i praktično o tome što je ona otkrila. Ako se ne varam, a ti ćeš nam reći više o tom slučaju, ona je praktično otkrila mehanizam izborne krađe, kako se izbori u stvari kradu u Srbiji od strane vlasti. Tako, ali možeš da nam malo detaljnije opišeš taj slučaj? Ona je radila u Centru za socijalni rad. Znači, to je centar koji se brine o socijalno ugroženim stanovništvu u Beogradu. Radila je na Novom Beogradu, gde je jedan od najvećih centara. Bila je rukovodilac, jedan od važnijih u tom centru. I ona ne samo da je otkrila mehanizam, nego je prikupila i materijalne dokaze. Zapravo prikupila je, naglo su počeli vozači tog centra da dovoze bez bilo kakve procedure koja je uobičajena liste da se uplati jednokratna novčana pomoć. Što se radi izuzetno, ali postoji određena procedura koja u ovom slučaju uopšte nije poštovana. Dovodili su takve listiće, ona kaže da ih je možda bilo i 1000, ali i više hiljada, ona ne zna, u tim kesama. Ona je otvorila jednu kesu, pisao je broj biračkog mesta i sazvala je sastanak prvo svih zaposlenih, obavestila ih da se dešava nešto, da je u pitanju krađa sredstava za najugroženije. I otišla je tog istog dana u policiju i predala je tu jednu kesu koja je došla do nje. Tu je bilo 158 tih ljudi kojima je isplaćeno, tih lista kojima je trebalo da se isplati i dobila je potvrdu u policiji, ona je zahtevala da je predala taj materijalni dokaz. A znači iz tih dokumenta se direktno vidi veza sa biračkim mestom? Da, pisalo je u toj kesi, pored tih spiskova za isplate koje su novca te jednokratne pomoći, bio i broj biračkog mesta. I ona je predala te dokaze u policiji još 11. decembra 2023. Međutim, ništa ni policija, ni tužilaštvo nisu preduzeli. Pozvali su je tek marta, naredne godine posle izbora, i ona je ponovila opet u policiji, ponovila je u tužilaštvu. U tužilaštvu su je rekli čak da je policija nije ni dostavila te materijalne dokaze. I ništa se ne dešava. Nju teraju da ode sa posla, onda
Pokrenuli su, to je neverovatno, disciplinski postupak protiv nje uz obrazloženje da je uvid iz materijala centra dala trećim licima. Treća lica su inspektori policije kojima je ona predala dokaze. Da, znači imamo praktično idealan slučaj uzbunjivanja, u stvari. Da. A da li su vršeni pritisci na nju? Da li ona očekivala da to što je našla da će da nađe, u smislu da li su vršeni pritisci da se te jednokratne pomoći puste i da se... Da, to je od nje zahtevano i dobila je pretnje, ozbiljne pretnje i na samom poslu od nadređenih i dobijala je pretnje van posla. Njenu priču je potvrdio i jedan pravnik sa kojim sam također sa imenom i prezimenom, koji je isto bio u istom centru i opisao i još je doneo neke detalje kako je to organizovano. On je primetio, na primjer, da je dosta u tim materijalima koji su tako van svih propisa stigli, svi su ti ljudi bili prijavljeni na Novom Beogradu, međutim, mesto rođenja im je bilo u Bosni i Hercegovini, što se poklapa sa nekim ranijim nalazima da su zapravo ljudi iz Bosne i Hercegovine, između ostalog, dovođeni da glasaju na lokalnim izborima u Beogradu, što nije po propisima. Oni mogu da glasaju na parlamentarnim izborima ako imaju državljanstvo Srbije, ali ne mogu na lokalnim. Jasno. Znači, možemo da kažem da pretpostavimo da najverovatnije u stvari ti ljudi su isplaćivani za dolazak na glasanje, praktično, da. To je suština i, nažalost, to je rađeno sa novcem koji mi uplaćujemo, znači to je građani Srbije pune budžet za socijalno najugroženije. I ne samo to, pravnik koji je posle nje dao iskaz ohrabljen njenim hrabrim nastupom, je rekao da kolege koje su radile na zaista pravim slučajevima socijalno ugroženih ljudi nisu imale sredstava da ih isplate u tom trenutku. Znači, ta sredstva su bukvalno za najugroženije iskorišćeno za krađu izbora. Da, pa kada razmišljam o tome, pada mi na pamet onaj lik iz Alana Forda iz stripa Superhik sa devizom da krade siromašnjima da bi dao bogatima. I onda, znači, Ana Lazarov praktično, krenuo si o tome da pričaš, biva progonjena. I šta joj se prvo dešava? Prvo dobija pretnje. Da. Onda ona odlazi na bolovanje i pokreće se disciplinski postupak. Onda vrše na nju pritisak da ode na neplaćeno i ona je otišla na neplaćeno i nakon toga je zapravo vraćaju na početnu poziciju sa kojom je počela pre više od 10 godina karijeru da radi. Sud je doneo privremenu meru da je to nezakonito, to vraćanje na početnu poziciju, a još se odlučuje o zvaničnom statusu uzbunjivača. U stvari, u slučaju koje ona razotkrila, šta se tu dešava? U stvari, spomenuo si to, nju tek posle 3 meseca zove tužiteljka Željka Nikolaidis, jako se ne vremo, ne bliska saradnica ovog višeg javnog tužioca Stefanovića. Bila, ali on je, eto to neki još nazivaju lojalista SNS-a. Ja, neki zovu i čaci tu. Da, a ona je istovremeno viđena i, ako se ne varam, među tužiteljima i sudijama koji su izašli da podrže studente. A postupala je tako u nekim drugim interesantnim... zanimljivim predmetima. Ona je radila kao tužilac u Pančevu, gde su po prijavi Vojnog sindikata Novak Nedić, generalni sekretar vlade i glavni koordinator u žandarmeriji srpskoj Nejad Vučković, vežbali pucanje sa vođama, može se reći, slobodnog kriminalnog ogranka, huligana, Belivuk i
tada još bio živ Aleksandar Stanković Salamutavi Da. i da su vežbali pucanje u kasarni. Ona je obustavila taj postupak, vodila i saslušavala inspektore koji su otkrili Jovanjicu. I tako da je postupala u nekim predmetima na, evo da kažem, neobičan način, koji su bili od veoma velikog interesa za ovu vlast. Jer inspektori u Jovanjici su progonjeni na način sličan kao što se progoni Ane Lazarov, predsjednik Vojnog sindikata je bio čak i uhapšen u zatvoru, Novica Antić, koji su objavili šta se to desilo. Šta ona radi sad u ovom slučaju? Šta se tu postupa u slučaju koji potegnu? Ništa, od marta se ništa nije desilo, nema nikakvih obaveštenja. Sem da je tužilaštvo odgovorilo na upite advokata Ane Lazarov i Ninića da je slalo urgencije policiji povodom te njene prijave i da policija nije odgovorila. Da, a isto... Igre tužilaštvo kao i u ranijim slučajima i policiji igraju ping-pong, ne preuzimanja zapravo odgovornosti za vođenje slučaja. A istovremeno, ako se ne varam, ona je sa svojim advokatom Ninićem i podnela predlog za određivanje ove privremene mere da se vrati na njene... Jeste, i to je prihvaćeno sada prvo stepenu, da se vrati na staro radno mesto, čini se da je prilično nezakonito smenjena na vraćanja početnu i podnela je zahtev o kome još nije odlučeno da dobije zvaničan status uzbunjivača u Srbiji. To ide malo teže. Da, pa evo, hteo sam, pošto ovo apsolutno nije prvi slučaj uzbunjivača koji si ti otkrio, možda je najpoznatiji slučaj Aleksandra Obradovića u korupciji u fabrici namenske industrije Krušik i njegovom protivpravnom hapšenju. Pa sam teo možda da to sad desilo se pre nekoliko godina. U oktobru 2019. zapravo već u septembru on bio uhapšen. Ja sam teo da te pitam možda u tom slučaju kako ti saznaš da je on uhapšen, kako prvi put pišeš o tome, pa možda i nešto da nam kažeš o slučaju sam. Pa vrlo teško. Saznao sam prvo nezvanično i na nezvaničan način da je uhapšen jedan čovjek. Tada u tom trenutku još nisam znao ime. Onda sam saznao i nezvanično koji čovjek i pokušao sam da identifikujem gde je. Nisam prvo znao da li je u Valjevu ili je u Beogradu. I onda sam uspeo da saznam da je u Beogradu i onda sam se obratio tužilaštvu i sudu. Bio sam spreman i bili smo spremni da pustimo taj tekst i sa nezvaničnim, zato što smo shvatili od interesa za javnost u tužilaštvu. U stvari čoveka, vi saznajete da ga ne hapsi čak ni policija, ali tako? Da, to smo posle saznali da su bili tu i agenti BIA koji su ga uhapsili. On ništa protiv njega se vodi predkrivični postupak za odavanje poslovne tajne za nešto za što se protiv nikog ne vodi. Jer nije on otkrio nacrte oružja, nego koruptivne ugovore, finansijske stvari. I u tužilaštvu su rekli da ne rade kompjuteri, pa ne mogu da provere. To je bio njihov odgovor. A u sudu sam pitao za imene navodeći kontekst da li je Aleksandar Obradović, pa su mi oni potvrdili. Ja nisam uspeo tada da dođem, nisam ga poznavao, nisam znao ko je čovjek, nisam uspeo da dođem do njegove porodice. I dobio sam zapravo iz suda zvaničnu potvrdu
taj dan kada se završava štampanje, tako da sam ubacio i to u tekst u poslednjem trenutku, zvaničnu potvrdu. Ta akcija je očito izvedena tajno, da se obračuna sa čovekom koji je otkrio korupciju u vrhu vlasti. A možeš nešto kažeš o tome što je on u stvari otkrio? On je otkrio ne samo za tu fabriku Krušik, to je državna fabrika koja proizvodi oružje i municiju i ima više fabrika u Srbiji. I nažalost otkrilo se da one posluju na taj način što se iz njih izvlači novac i sliva se u džepove privatnih trgovaca bliskih ovoj vlasti. Između ostalog, jedan je poznati na međunarodnim crnim listama, Slobodan Tešić, i na listama u Sjedinjenim Državama i u Velikoj Britaniji. Bila je tu i firma za koju je poslovao tadašnji otac tadašnjeg ministra policije i posle ministra vojske Nebojše Stefanovića. Bili su tu još neke firme koje se vezuju za vlast, da ih ne nabrajam sve, oko 5 firmi koje su izvlačile novac, jer su oni praktično u nekim slučajima plaćali oružje iz Krušika, ali iz još nekih fabrika po ceni nižoj nego što je te fabrike koštalo da naprave to oružje, što je bilo prilično jasno vidljivo iz ugovora. Mi smo, i dalje postoji državno preduzeće Jugoimport, koje je zapravo bilo jedan od najvećih izvoznika oružja u ovom delu Evrope. I vidimo da kada uporedimo te cene, što je Aleksandar Obradović i video, da je Jugoimport dobijao kao neka firma koja ima i međunarodni ugled i reputaciju. Državna, u stvari. Državna takođe firma, da je dobijala nepovoljnije ugovore od državnih fabrika i da su povoljnije, potpuno nelogično sa poslovnog stanovišta, dobijali ugovore te privatne firme vezane za vrh vlasti. Tog Slobodana Tešića u posao trgovine oružjem, dok je još bio pod sankcijama Ujedinjenih nacija, uveo je Vučić kao ministar vojske. I ne samo da je uveo ga ponovo u velike poslove, nego je dobio i diplomatski pasoš Srbije, kao i još neki trgovci iz drugih zemalja sa Bliskog istoka, koji su isto dobili diplomatski pasoš. I to je jedna velika, ja mislim da je samo za nekoliko godina skoro 100 miliona evra Tešić ima ugovore samo sa Krušikom. On je imao najveći obim poslova sa Krušikom. I vidimo da je tu rađeno protiv državnih interesa, da je Tešiću dozvoljeno da, na primjer, izvozi oružje, a zabranjeno je direktno Krušiku, da izvozi oružje u sukobu Jermenije i Azerbejdžana. Pa je on izvozio oružje srpskih državnih fabrika u Azerbejdžan, a Srbija ima neke bilateralne sporazume i kredite uzete od Azerbejdžana. A izvozio je u Jermeniju, u stvari. Da, u Jermeniju, i nastao je diplomatski problem sa Azerbejdžanom, pa smo morali neke kredite da vraćamo prevremeno i to je koštalo u Srbiji. Vidimo da je zapravo tu nije postojao nikakav državni interes, da je interes privatnih trgovaca oružjem bio bitniji od državnog interesa i zaštite budžeta, ako ništa drugo, Srbije. Privatnih trgovaca ili praktično direktno u vlasti ili blisko povezanih? Blisko povezanih sa vlasti ili direktno, zapravo da su tu vlasti vodile računa o finansijskoj dobiti, a ne o državnom interesu. A šta se dešava sa Aleksandrom Obradovićem kada on to otkrio? Znači, biva uhapšen, šta mu se posle dešava? On je uhapšen tajno, prebačen je u zatvoru u Beogradu i na sreću drugi slobodni mediji su isto prenosili tu vest. Građani su se okupili ispred centralnog zatvora u Beogradu, izvršen je pritisak i on je vrlo brzo pušten. Nekoliko nedelja
3, ja mislim sam već zaboravio, sud nije odlučivao o prigovorima za određivanje pritvora. Kako je tekst izašao u roku od 2 dana, on se našao na slobodi. Je li prvo bio u kućnom pritvoru, pa onda na slobodi? Da, bio je prvo u kućnom pritvoru koji je ukinut i na slobodi. Ono što je, nažalost, istraga protiv njega nije obustavljena, što bi moralo. On u Srbiji nije dobio zvaničnu status uzbunjivača, što bi moralo, ali ga je priznata i Evropska komisija i Evropski parlament, spominje se kao uzbunjivač iz Srbije. I jasno je, vrlo belodano, to je prosta matematika iz osnovne škole. Ako vi plaćate oružje manje nego što košta da ga napravite. Da, jasno. I Aleksandar Obradović je izgubio posao na kraju. On je suspendovan na 1/4 plate, to traje već 6 godina, ne vraćaju ga na posao, postupak protiv njega nije obustavljen, a nažalost ne vodi se postupak protiv onih koji su činili korupciju. Pod pritiskom javnosti i objavljivanjem sada konkretnih ugovora koji su, svima je jasno da je u pitanju korupcija, pokrenut je predistražni postupak protiv tih privatnih, ali evo 6 godina nema nikakvih rezultata, zapravo stoji u mestu. U stvari, ova 2 slučaja, uzbunjivačice Lazarov i uzbunjivača Obradovića, praktično stvaraju jednu sliku gde čovjek ne može prosto, a da ne zaključi da je na vlasti u Srbiji. Imamo neku vrstu Alibabe i 40 razbojnika. Sad jedan drugi slučaj uzbunjivača koji si ti takođe otkrio i o njemu pisao, gde u stvari te Alibabe štite njihove razbojnike, je slučaj majorke u policiji Katarine Petrović. Možeš da kažeš nešto o tom slučaju? O čemu se to... Ona je isto kao i Aleksandar Obradović iz Valjeva. Nekako se pogodi da u Valjevu mnogo hrabrih ljudi. Ona je objavila dokument od javnog značaja koji se inače policija objavljuje kada se dese takve stvari. U pitanju je saobraćajna nesreća, ali ovog puta to je bilo sakriveno. Saznali su novinari da se desila nesreća, pa postoje čak i fotografije novinari Nove S sa lica mesta, ali policija ništa nije objavljivala. U pitanju je kum predsjednika Srbije Nikola Petrović, kum Aleksandra Vučića, koji je prema prvim policijskim nalazima, rađeni su brzi testovi na alkohol i drogu, bio pod dejstvom alkohola i kokaina. Vozili skupoceni auto koji košta u onoj prvobitnoj verziji preko 300.000 evra, a sa dodacima može biti i mnogo skuplji, McLaren, i udario automobil, tako prema tim prvim nalazima, nadrogiran i pijan, automobil u kome su bile 2 žene koje su povređene. Međutim, on nije zadržan ni na trežnjenju, što je uobičajena procedura. Prosto svako ko se u takvom stanju uhvati u saobraćaju, čak i ako ne izazove saobraćajnu nesreću, se vodi na trežnje. Međutim, on nije odveden na trežnje. Kada je Katarina objavila taj dokument, ona je uhapšena i našla se u zatvoru, slično kao i Aleksandar Obradović. I zašto je ona konkretno uhapšena? Za odavanje službene tajne, jer je odala podatak da je čovjek koji je bio pod alkoholom i drogom, kako se u prvom nalazu izazvao saobraćajnu nesreću, što je informacija od javnog značaja. Ostalom, to je čak i sud prihvatio i ona je protiv nje je poveden krivični postupak i upravo krivični akt, ako nije nadležan, protiv nje je podneo tužilac Nenad Stefanović u Beogradu. Postupak se vodio u Valjevu. Što je isto neobično, on se meša tamo gde nije nadležan, pa evo i za nasrešnicu u Novom Sadu. Pritisak javnosti, ona se našla na slobodi, ali je sklonjena iz policije, kao i Aleksandar iz Krušika.
I onda je pod pritiskom stalnih disciplinskih postupaka, jer je to žena koja hrabro govori i o stanju u policiji, koji svi znamo kako, i na neke činjenice koje svi vidimo, protiv nje podnose sada i dalje vode disciplinske postupke. Što znači da ona praktično, evo, od kad se to desilo, živi kao i Aleksandar kao inspektori i u Jovanjici, i ljudi u policiji koji ostvare i dobri su ostvare neke rezultate, ovdje bivaju progonjeni. I u ova 3 slučaja uzbunjivanja vidimo suštinu ove vlasti. Prvi taj slučaj je da cilj vlasti čak i protiv državnih interesa korupcija, izvlačenje novca, zarad. Drugi slučaj, to je slučaj Aleksandra Obradovića. Da bi mogli to da rade, moraju da kradu na izborima. To je slučaj Ane Lazarov, a slučaj koliko su bahati i da za njih ne važe zakoni je slučaj Katarine Petrović. To je slika ove vlasti. Jeste, da. Ti se spomenuo, u stvari praktično niko njih, sigurno ne Aleksandar Obradović, Katarina Petrović, vidjet ćemo za Anu Lazarov, ali nije dobio zvanično status uzbunjivača i ti si nekoliko puta spomenuo u stvari javnost kao u stvari glavnu i suštinsku odbranu tih ljudi. I tu onda naravno priče o uzbunjivačima je jedna strana medalje, a druga strana medalje je u stvari vaš rad istraživačkih novinara, ali valja spomenuti da i vas napadaju i fizički i preko slab tužbi, pritisci preko vlasnika medija za koje radite, možda dobro u tom slučaju u prošlosti. I ja znam da tebe jako nervira kada se priča o napadima na tebe, a ne priča se o slučajima koje si otkrio, ali ja mislim nekako da je za potrebe javnosti i uopšte da se stvori ukupna slika, važno je o tome pričati. I sad možda ljudima, pogotovo mlađim ljudima, to nije poznato, ali tebe ne napadaju od juče. Da kažem, baviš se novinarstvom, pa evo, koliko je već, sigurno 1/4 veka, ako ne i duže, i napadan si i, da kažem, u prošlosti. Evo, pada mi na pamet odmah posle demokratskih promena 5. oktobra, istraživao si slučaj Ibarske magistrale, bio si jedan od prvih novinara koji se time bavio, pa eto, ako možeš nešto malo i o tome da nas podsjetiš na ta vremena, pa ću te pitati možda i da im porediš ta vremena s ovim sadašnjim. Drugačija su. Pa Ibarska magistrala, to je bilo ubistvo 4 funkcionera 99. tada najveće opozicione partije Slobodanu Miloševiću, Srpskom pokretu obnove, SPO. Pokušaj ubistva i predsjednika te stranke Vuka Draškovića, koji je preživeo to ubistvo kada su stradali njegovi. Kamion se zaleteo u vozila, kolonu vozila, i udareno je njegovo vozilo, prevrtalo se, poginuo je suvozač, brat njegove supruge, i u vozilu koje kamion direktno udario bila su još 3 funkcionera SPO, ona su direktno ubijena. I kada ti krećeš da se baviš tim? To je bilo 3. oktobra, to je bilo u najtamnijoj fazi te 99. i 2000. Bila su najtamnija faza Miloševićeve vlasti od mnogih tamnih faza, zato što je počeo da ubija masovno političke protivnike, kritičare, novinare, i tada je cilj je bio ubiti Vuka Draškovića kao predsjednika tada najveće opozicione partije. Nisu uspeli i taj slučaj je prilično belodano otkriven posle demokratskih promjena
bio je još jedan pokušaj ubistva Vuka Draškovića u Budvi i tu se vidi ceo aparat Miloševiće strukture zla, od umešanosti organizovanog kriminala, te udarne pesnice, zločinačke JSO, crvenih beretki, do policije i vojske koje su pružali asistenciju za takve i pre svega tajne službe, DB-a tada. Ali ono što se desilo, nažalost, posle 5. oktobra, ljudi koji su došli na vlast nisu uspeli da brzo reformišu tajnu službu. Sa tim se kasnilo i tu su još ostajali ljudi koji su bili bliski onom režimu i bliski ljudima koji su za taj režim činite najstrašnije zločine, od ratnih do ubistava svih kritičara. I pokušali su zapravo da ih zaštite. I na mere prisluškivanja su stavili ne ljude koji su kasnije i osuđeni, kao Milorad Ulemek Legija. Na suđenju za ubistvo premijeru se saznalo da on nikada nije bio na merama do predubistvo premijera, ali su stavili ljude koji su istraživali taj zločin. Pa sam se tako ja našao na merama prisluškivanja i to je dokazano da su nezakonite mere, zato što je pronađena naredba iz DB-a da se prisluškujem, postoje sačuvani razgovori i tu naredbu nikada nije odobrio sud. I to je i predsjednica, i to su i suda svedoče, i fizički praćenje, jer se u tim izveštajima vidi da sam i fizički praćen. Mi kao članovi tvoje porodice smo jedni od, da kažem, najbliskijih hroničara napada na tebe, ali i šta se onda dešava? Znači, to izlazi na svetlost dana i u stvari tu se vidi... To izlazi post festum, ja ne mogu sad setim 2004. Mislim, izašlo da sam ja bio pod merama kada sam pisao o zločinu na Ibarskoj magistrali i to se u ostalom i navodi u toj naredbi u DB-a, tada je bio DB, to je vrlo nevjerovatno, ne bi li doveo do otkrivanja počinioca ubistva na Ibarskoj magistrali. Novinara. A ne onaj koji je posle osuđen kao glavni organizator Milorada Ulemek Legija. Da, i sad eto, to su neke bila, da kažem, vremena, rane faze demokratije, pa onda tu govorimo o sredini 2000-ih, nekadašnji, da kažem, članovi, rukovodioci službe državne bezbednosti, demokratski posle, čak tebi javno napadaju zbog toga, zato što se tu... Znaš, prost nije došlo do pravog, tadašnji načelnik te službe, Goran Petrović, to se otkrio baš na suđenju za Ibarskom magistrali i on je to u ostalom i priznao na tom suđenju da je dao prave pasoše ispred DB-a ljudima koji su iz JSO-a u tom trenutku bili optuženi za taj zločin, oni su posle i pravosnažno osuđeni i njihovim porodicom. Znači bio je plan ne da odgovaraju krivično, nego da se sklone. I tu se vidi da, nažalost, nije bilo istinske reforme. Vidimo šta se desilo, bila onda pobuna jedinice za specijalne operacije koja je bila udarna pesnica režima Slobodana Miloševića i na kraju su ubili prvog demokratskog premijera Zorana Đinđića. I to je sve ova služba. I, nažalost, u ovim danas vremenima vidimo nastavak. Oni ljudi i ta saradnja Vučića koji je bio tada participirao u vlasti Miloševića sa UDBom. Ljudi koji su ta tajna služba u ostalom ubila i novinara Slavka Ćuruviju. Ne govorim ja sada o pojedinačno ko je odgovoran iz te službe, ali evidentno da ga je ta služba ubila i da ga je ubila država. I vidimo da se taj postupak završio tako kako se završio kada je Vučić ponovno na vlasti, da su svi oslobođeni. Sramno, da. Sad, možda ako uporediš ta neka vremena
napadi na novinare i na tebe tada i danas, kako bih ti je opisao? Znači, kako se ovo vreme razlikuje od 2000? Pa ako govorimo pre 2000-ih, dok je Milošević, su ubijani. Posle 2000-ih bili su ti neformalni centri moće koji su bili otrgnuti iz političke vlasti. Uostalom, oni su ubili i premijera. I civilna vojna služba i vojna služba koja uopšte nije dotaknuta i nije nekako su se njene radnje sakrile od javnosti do dan danas. Govorimo o radnjama za vreme Miloševića. I vidimo da se Vučić ponovo oslanja slično na način na te tajne službe kao što je to radio Milošević. I drugačije sada, on je usavršio taj propagandni rad. Kako Milošević nije imao na taj način, on je vladao silom, brutalnom, Vučić to ne može, danas ne da neće. Vidimo da je ipak i primenjuje sada kada je mu je vlast u opadanju, ostalom pucao je na građane, ali vidimo da je ta propaganda da otišla toliko daleko da je usavršena. Ona gađa lično porodice, i ti znaš kako napadaju i šta pišu i šta rade, pa i našeg oca su napadali, sećaš se. I tako da, to su vrlo ružne stvari i vrlo do detalja razrađene postoje ti ljudi. Ono što je meni opasno u celoj toj priči, tom propagandnom, bestijalnom radu, vidim da isti ljudi koji pružaju takve propagandne usluge mafiji, vidimo da su radili za kartel Darka Šarića i pružali mu usluge, branili ga, pisali i tekstove, pružaju usluge i Vučiću i njegovoj vlasti. Tu vidim još jednu potvrdu o veoma zabrinjavajući stvari o toj bliskosti organizovanog kriminala i ove vlasti. I Milošević se oslanjao na organizovani kriminal, ali vidimo da kada neko odskoči i postaje kao neki veliki bos, on biva ubijen za vreme Miloševića pod nerazjašnjenim okolnostima ili do nivoa kada je, na primjer, ubijen Željko Ražnjatović Arkan, istraga se zaustavila do nivoa tih počinilaca, a iako je, recimo, Radomir Marković, šef DBA, koji je osuđen za neka druga politička ubistva, tamo bio samo svedok. Da. Ta kriminalizacija vlasti danas, u stvari, je na jedan način mnogo veća. Da, zato što ja se bojim da je ovde vlast u nekoj, na jedan način, u podređenoj ulozi za organizovani kriminal i za mafijaške bosove. Uostalom, mi vidimo i da Vučić kad proziva ljude koji su iz organizovanog kriminala, to radi vrlo selektivno i ne proziva njihove šefove. Čak mu jednom izletelo, znam ja ko je šef. Ako znaš, to ne kažeš. Pošto sve govoriš, što to ne bi rekao. I imam utisak, nažalost, da i tu postoje neke odnosi i postoji neko dugovanje ove vlasti prema takvim ljudima. Ti sam jednom rekao, napravio tu jednu metaforu, da ako su tadašnji, da kažem, vlastodržci bili na neki način šefovi mafije, da su današnji njeni portparoli i da je taj neki odnos moći pomeren. Spominjao si ti, nisi, da kažem, tu konstrukciju iskoristio, ali spominjao si taj nikada ostvareni 6. oktobar, u stvari dekriminalizaciju države i možemo da kažemo da na neki način, zato što se to nije desilo, a to smo opisali kroz slučaj tadašnjih napada na tebe, u stvari mi živimo danas ovu situaciju koju živimo, zato što je država praktično još uvek
pod kontrolom istih ljudi koji kontrolišu ovu državu, pa da kažem, mnogo više od 25 godina, ali... Neka imena se ponavljaju. Recimo, baš na suđenju za ubistvo Slavka Ćuruvije, kao svedok praktično odbrane se pojavio Branko Crni, koji je bio u vreme tih najgorih ubistava u vremenu Slobodana Miloševića prvi zamenik šefa tajne službe i on je bio čovjek i službe i koji je vodio sve operativne akcije. Taj Radomir Marković, koga je Milošević doveo za šefa službe, bio je protočni bojler njegove volje. A ovo je čovjek koji je znao kako služba funkcioniše. On je bio jedan od rukovodilaca Vučićeve napredne stranke. Bio je neformalno u tim njihovim odborima za bezbednost i bio je čest gost u ulici Kraljice Ane, gde je sedište sada BIA. Evo, interesantno kao simbolika svega toga, ja sam čuo da tamo u svečanoj sali imaju fotografije svih bivših rukovodioca UDBA, RDB-a, vozne UDBA, RDB-a, tako dalje, i da se čak tu nalazi i gospodin Marković, koji je pravosnažno osuđen za politička ubistva, i da je objašnjenje zašto je gospodin Marković tamo, a to govorim u periodu pre 2012. Ne znam kako bi sad bilo objašnjenje, je da bi bilo više pitanja da nije nego da jeste, ali ja mislim neki simboličan način, ako vi obeležavate s poštovanjem osuđene kriminalce, onda znači da ima neki veliki problem u takvim institucijama države, da. Pa, ima, služba se vodi na isti način kao što je i on vodio, sa istim... Čim služba, tajna služba, počne da se meša u unutrašnje političke stvari, to više nije tajna služba koja treba da vodi računa o terorizmu, organizovanom kriminalu. To je služba koja služi za političke obračune i tu mešetar. I to je uloga te službe. S jedne strane, to je bila služba koja, kao i vojna služba, koja je pokrivala korupciju. Uostalom, i oni hapse uzbunjivača Aleksandra Obradovića, a to se dešavalo i za vreme Miloševića. Te službe su pokrivale tada trgovinu akciznim robama, pošto je Srbija bila pod sankcijama, cigarete, nafta, i to su te stvari koje su sada, vidimo da opet na čelo tih službi dolaze ljudi koji nemaju ni znanje, niti sposobnosti da ih vode i vode ih kao politički namesnici. Čak neki ljudi za koje možemo usumnjati da su saradnici nekih drugih službi kao Aleksandar Vulin, koji se nalazi na crnoj listi, dok je bio šef, bio kao čovek koji ne samo da zbog korupcije, kako se tamo navodi, ne zbog odnosa sa nekim drugim stranim službama, nego i zbog veze sa organizovanim kriminalom. Ništa, hvala ti, Vuče, što si bio gost Svetionika. Ja mislim da smo uspeli da na jedan vrlo efikasan način pokažemo i nekako istaknemo tu važnost uzbunjivača sa jedne strane za demokratizaciju države, ali takođe istraživačkih novinara poput tebe. Tako hvala ti što si bio gost i sad ćemo da nastavimo neporvo.